Winter, loptu mu je dodao Rambaudi. Igrao se 20 minut. Lazio, Napoli, 2-0, Winter je holandski reprezentativac. I Winter griješi, vidite, prihvata loptu, pokušao je da prihvati Rincon, ali Markeđani kao treći bek interveniše. I sada gol gostiju, strijelac Pekija, prodor Rincona, centar šut Pekija, efektno, 2-1. 32. minut je to bio igra. Onda tri pogotka Lazija, od 36. minuta počinju ti pogotci, Kaziragi, poslije centar šuta Bokšića, 36. minut, 3-1 za Lazio. Potom 38. minut, Negro, prethodno Kaziragi pogađa stativu, Negro 4-1. I 42. minut, Fuzer, Winter, gol, 5-1. Rezultat prvog poluvremena. U drugom poluvremenu, kako to obično bio, posle ovakvog visokog rezultata, mnogo manje uzbuđenja, mnogo manje prilika, ali bilo je šansi. Pogledajte, ovaj prodor Bokšića. Bokšić, Kaziragi, nema gola. Ostaje 5-1. Sada još jedna kombinacija fudbalera Lazija. Evo Kaziragija sada. Kaziragi se revanšira Bokšiću. Kaziragi, Bokšić, dobro brani Taljala Tela. Ostaje 5-1. I to je sve sa olimpijskog stadiona. Ređana Fiorentina 1-1. Fiorentina bez povrijeđenog Bajana, potencijalnog reprezentativca. U ekipi Ređane igrao je Futre, vidjeli ste njegov duel sa Marcio Santosom, brazilskim reprezentativcem, centar halfom Fiorentine, ponovo Futre. Futre, Brešani, brani golman Fiorentine Toldo. Ovog puta previsoko šutirao je Futre. Na drugoj strani prvi udarac gostiju Batistuta brani golman Antonioli. Antonioli, nekadašnji prvi golman Milana, sada golman Ređane. I sada pogodak, 39. minut. Ovo je Đorđo Brešani. Loptu mu je dodao Gambaro, nekadašnji igrač Milana. 1-0 za Ređanu. Još jedan udarac, ali nema pogotka. Ostaje 1-0, to je rezultat prvog poluvremena. Ovo je Flaki, ušao umjesto Tedeska. U ekipi Fiorentine je došao do promjene. Ovo su već detalje iz drugog poluvremena. Nema pogotka, šutirao je ovog puta Robijati. Da vidimo sada prekršaj i 11 terac. Gambaro je napravio prekršaj. Batistuta, 1-1. 1-1, to je i konačan rezultat ove utakmice. Naravno da su gosti zadovoljniji, no bilo je još uzbuđenja, a gosti su imali i nekoliko minuta igrača više, jer je Cherubini isključen u 85. minutu. Sudija je Amendolija, najstariji sudija Serije A. Evo trenutka kad je Cherubini isključen i to je sve sa ove utakmice. Novi poraz Breše, i to na svom stadionu. Sudija je internacionalac Pajreto. Udarac Skenarija, ali nema pogotka. Na golu Dženove Takoni, već u 7. minutu. Greška Brunetija, griješi Balota, ne griješi Skuhravi. 1-0 za goste. Češki reprezentativac postiže gol. Gosti vode od 7. minuta. Breša imala više od igre, terensku inicijativu, imala i nekoliko prilika, ali neefikasni, najistureniji igrači. Ovo je Napi, brani golman Breše Balota ovog puta. Balota je u prošloj sezoni bio u Parmi, opet Napi, još jednom Balota. Već drugo poluvrijeme susret je pratilo oko 15.000 gledalaca. Breša znatno slabija što se tiče rezultata nego u prošlom prvenstvu. Nema ovog puta pogotka, opet je to u situaciji bio Delikari i sada isključenje Mezzanotti. To je 63. minut igre. Dakle, Genova igrača više, ali nema ni ovog puta gola. Marangon je izbacio loptu i dalje je 1-0. Ipak gol. Da li je bio ofsajd, prethodno teško je reći. Neri je dodao loptu Galu. 1-1, 80. minut. Ali to nije kraj
niti je konačan rezultat. U 92. minutu gosti su postigli gol. Deli Kari, gol. Gosti nose dva, odnosno sada već tri boda. U ovom prvenstvu su tri boda pobjeda. Kaljari Kremoneze 1-0, važna pobjeda Kaljarija. Kremoneze solidan, ali ipak Kaljari danas u boljoj formi nego na prethodnim utakmicama. Ovo je bila prilika za Deli Vaskeza. Prekršaj nad Oliveirom. Isključen je Dalinja. Sudija je Tombolini, debitant u Serie A. Isključen je Dalinja već u 15. minutu. Oliveira ipak nije pogodak. Sada već 38. minut. Deli Vaskez, Oliveira 1-0. Pokazat će se na kraju da je ovo i gol odluke. Belgijski reprezentativac, u stvari Brazilac, koji je prihvatio belgijsko državljanstvo, Oliveira je postigao jedini pogodak. No, sve drugo što se zbivalo na stadionu u Kaljariju nije bilo toliko uzbudljivo, a Kaljari je osvojio tri važna boda. Prilike su imali Lantinjoti, zatim Pušedu, pa opet Deli Vaskez, ali nije bilo pogotka. Golman Turči je nekoliko puta dobro intervenisao i možda posljednja prilika za Kaljari. Pogledajte show Oliveire. Nije gol. Opet Oliveira. Oliveira. Oliveira, ali nema pogotka. Bar je ovo pola gola, pogotovo što Kaljari vodi. Ponovo Oliveira, odnosno Deli Vaskez i sada već tabela. Parma i Roma imaju po 13 bodova, Roma igra večeras, dakle Rimljani imaju šansu da ako ostanu neporaženi u Torinu, zauzmu prvo mjesto. Tri ekipe sa 11 bodova, Lazio, Juventus, Foggia, Milan, Sampdoria i Bari po 10, Fiorentina 9 bodova, Inter, Cagliari, Genova po 8, Cremonese i Torino 6, Torino utakmicu manje, Napoli 5, Padova 4, Breša 2 i posljednja Ređana samo bod. Sedmo kolo, igra se 23. oktobra, prethodno da vidimo, mogli smo pogledati strijelce, dakle sedmo kolo 23. oktobra, inače na listi strijelaca vodi Batistuta sa 7 golova, Balbo i Signori su dali po 5 pogodaka, evo pogledajte, Balbo večeras igra, Signori danas nije igrao, to je iskoristio Batistuta. Evo parova sedmo kola, Cremonese Juventus, Fiorentina Padova, Foggia Inter, Genova Lazio, Milan Sampdoria, derbi, Napoli Bari, Parma Reggiana, Roma Cagliari od 20:30 i Torino Breša. No, prije sedmog kola, iduća sedmica, utorak, srijeda, četvrtak, je već rezervisana za utakmice drugog kola u evropskim kupovima i trećeg kola u Ligi šampiona. U evropskim kupovima je još u konkurenciji 6 italijanskih timova. Milan igra važnu utakmicu u srijedu protiv Atine, protiv Ajka. Ajk, koga vodi trener Bajević, ima priliku da eventualno pobjedom Milan praktično eliminiše iz konkurencije za prva mjesta u C grupi. Naime, kao što znate, Milanu su već oduzeta dva boda zbog incidenta na utakmici Casino Sarbuk Milan na stadionu San Siro. Istina, prestoji odluka apelacione komisije 26. oktobra, ali kad je riječ o UEFA i njenim kaznama, teško dolazi do velikih promjena u odnosu na prvobitne kazne, odnosno kazne prvih disciplinskih organa. Eto toliko, još samo da podsjetim, sutra od 14:45, snimak susreta Roma-Torino, u srijedu od 20:30, direktan prenos AEK Milan, a bit će nešto u utorak kad se igra utakmice Kupa Kupova, odnosno Kupa UEFA, i u četvrtak Kupa Kupova. Biće fudbala, a do 19 sati u nedjelju, doviđenja.